Mi smo napadnuti od Jugoslovenske narodne armije, znači nekad otprilike prije 25 godina. Danas sa ove tačke gledišta, znači jedan kraći osvrt, znači mi smo bili jedan golorok narod, nas je napala jedna sila, Jugoslovenska narodna armija, izvršila agresiju na Bosnu i Hercegovinu, poslije toga su se priključili i HVO. U tom trenutku, znači, Bošnjaci su bili u jednoj teškoj situaciji. Kako sad komentarisati sve te događaje nakon 25 godina? Prije tačno 24 godine izvršena oružana agresija na Republiku Bosnu i Hercegovinu. Hrabri Bošnjaci kroz Patriotsku ligu i samo organizovano su krenuli u odbranu od te agresije. Ta odbrana je bila neravnopravna zbog toga što smo bili slabo naoružani i zbog toga što smo bili spriječeni da se naoružamo od strane međunarodne zajednice jer nam je uveden embargo. Mi smo faktički goloruki krenuli u odbranu i oslobađanje države Bosne i Hercegovine. Najbolje naše naoružavanje bilo od strane naših neprijatelja jer smo oslobađali kvote za koje su oni smatrali da su neosvojive i tamo smo zarobljavali MTS koji nam je bio neophodan za daljnje oslobađanje države Bosne i Hercegovine. Ja sam siguran da na kraju ili u drugoj polovici 20. stoljeća na prostoru Europe nije bilo hrabrije, časnije, bolje armije nego što je to bila armija Republike Bosne i Hercegovine, koje se treba da sjećamo sa velikim poštovanjem i istinu o našoj čestitoj, čistoj borbi za našu domovinu Bosnu i Hercegovinu, za Bošnjake, ali i za sve druge narode, odnosno pojedince iz reda drugih naroda koji osjećaju našu domovinu svojom, je treba da bude stalno u memoriji našega naroda, odnosno treba o tome da govorimo i da pišemo i da govorimo i da pišemo samo isključivo istinu, kako bi generacije koje dolaze bile svjesne da smo mi u stvari ta generacija koja je bila počašćena time da imamo priliku da branimo našu domovinu. Vi za dva dana gostujete u Travniku, najavljena jedna tribina. Koja je tema tribine? Tema tribine je tako se branila domovina Bosna i Hercegovina, bit ćemo predavači ja i brigadir Mušin Begović, tako da ćemo otprilike govoriti o sličnoj temi, različit je naslov, ali je suština ista, u stvari govorimo upravo u povodu 24. godišnjice Armije Republike Bosne i Hercegovine i govorit ćemo o ulozi Armije Republike Bosne i Hercegovine u očuvanju državnosti, odnosno u očuvanju države Bosne i Hercegovine. Nakon ovog proteklog nemilog rata, znači svjedoci smo da se vrši jedna medijska hajka na pripadnike armije Bosne i Hercegovine i obezbređivanja njihove borbe. Vi ste se u ovoj tribini osvrnili da je njihova u stvari vrijednost to što su oni uopšte bili borci i što su branili svoje ognjišta. Kako komentarišete sad pripadnike armije Bosne i Hercegovine i šta biste im poručili ovako, pošto se oni često predstavljaju kao nešto što je jadno, što je nešto bezvrijedno u ovoj državi? Šta biste vi njima kao i pripadnik armije Bosne i Hercegovine poručila i kao i vjerski jedan lider? Svi pripadnici Armije Republike Bosne i Hercegovine treba da budu ponosni na svoj angažman u toku oružane agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu. Treba da budu ponosni što su bili u redovima armije i redovima MUP-a Republike Bosne i Hercegovine i što smo imali priliku da branimo našu domovinu i u isto vrijeme, bez obzira na i medijsku kampanju i na osporavanje jednog dijela boraca, moramo da govorimo istinu i da govorimo samo istinu i to je u stvari naše najvažnije, najsnažnije oružje i oruđe u ovoj nekoj općoj kampanji protiv muslimana, pa evo da kažemo i nas Bošnjaka. Danas, recimo, u susjednih država se ponovo nekako prizvukte neke agresije, prijeti nam se, ucijenjuje nam se. Za ne daj Bože, ako bi se desilo ponovo neki rat, vi kao pripadnik, šta biste kao prvo odradili? Ja za razliku od protekle oružane agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu na početku oružane agresije nisam imao iskustva, sada imam mnogo više iskustva, imam ratnog iskustva, ja bih ponovo bez bilo kakvih dilema stao ponovo u odbranu Republike Bosne i Hercegovine i siguran sam da bi to učinile sve patriote koje su učinile na kraju proteklog stoljeća. Da vas Allah nagradi.